Ugovorna privredna komora Pirot i regionalna razvojna agencija Jug velika su podrška svima koji žele da započnu svoj posao, nemaju dovoljne informacije o aktuelnim programima države i Evropske unije. Ovoga puta predstavljena su dva programa Ministarstva privrede, program podsticanja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za početnike u poslovanju i mlade i program podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte. Ukupan budžet svih programa podrške preduzetništva u 2023. godini iz našeg republičkog budžeta iznosi oko 2 milijarde dinara bespovratno, a kada se uzmu u obziri donacije iz Evropske unije, ukupan iznos iznosi 3,2 milijarde dinara bespovratno, tako da pozivamo sve privrednike iz Pirota i Pirotskog okruga da se prijave i da iskoriste mogućnost da dođu do bespovratnih sredstava i povoljnih kredita. Dodaje da je u posljednjih nekoliko godina najviše programa usmjereno na podršku početnicima u poslovanju, mladim osobama i ženskom preduzetništvu. Dodaje da je najveće interesovanje u Pirotu bilo za program EU Pro+. Ovdje govorim konkretno za Pirot, za grad Pirot, gde su privrednici koji su konkurisali i čiji zahtevi su odobreni dobili opremu u vrednosti od 11 miliona dinara, a od toga 9 miliona dinara bilo bespovratno. Pirot ima oko 500 preduzetnika koji godišnje prave obrt oko 80 miliona evra, što nije dovoljno, kaže dr. Dragan Kostić, predsjednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Dodaje da ovi konkursi i programi mogu doprineti poboljšanju privrednog trenda. Plate na neki način padaju. Od 2019. godine smo ispod republičkog proseka, od 2020. smo ispod proseka Niša, a ranije smo bili 2017. recimo 20. po platama u Srbiji. To pokazuje sve da treba nešto uraditi, ovo su programi koji mogu da to poprave. 2022. godine velika privredna društva su dobila donacije od 10 miliona evra, dok su preduzetnici imali 500.000 evra. Mala i srednja preduzeća blizu 500, a poljoprivreda 600.000. To pokazuje da je potrebno dodatno uložiti, edukovati ljude koji bi potražili određen novac od države, iskoristili ono što država daje i napravili svoje poslovanje uspešno. Ovom prilikom predstavljen je i javni poziv za dostavljanje predloga projekata podrške ženama i mladim preduzetnicama u poslovanju kroz nabavku opreme i uvođenje usluga kroz program EU Pro+. Ovaj javni poziv namenjen je za teritorije nerazvijenih opština u koje spadaju Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka. U ovom programu onima koji ispunjavaju uslove dodeljuju se grantovi u iznosu od 90% od investicije za nabavku opreme.